Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropc.net. Nama je danas novi unboxing video. A unboxamo jedan vrlo zanimljiv alat iz Einhella koji nam je stigao na test, a riječ je o ovako kompaktnoj ručnoj pili koja zapravo dobro dođe za orezivanje koje nas čeka sad s toplim danima, odnosno krajem zime kada mnogobrojni to provode. Bez obzira imate li voćnjak ili ukrasno bilje, ova će vam pila zaista dobro doći. Njene mogućnosti, iako je kompaktna, nisu šala. Lanac se vrti brzinom od 4,8 metara po sekundi, dužina mačete je 15,8 cm, dok nekakav preporučeni rez je do maksimalno 12,5 cm. Znači, solidne zapravo grane možete s ovime odrezati. Kako je riječ o Einhellovim alatima na baterije, tako i ovaj alat pokreće baterije iz Power Exchange serije, a ovdje je sve to i istaknuto. Pogledajmo još malo i za pakiranje, što je istaknuto, znači motor bez četkica, razne uporabe, kvalitetan mač i zapravo lanac i mijenjanje, odnosno otpuštanje lanca bez uporabe dodatnog alata. Pogledamo samo pakiranje kako izgleda. Ovo je malena bočica koja će zapravo služiti za nanošenje ulja koje ćemo povremeno između pojedinog reza nanijeti na lanac, i sam alat koji izgleda ovako vrlo kompaktno, moram priznati i vrlo lagano. Lijepo leži u ruci i ovdje je zaštita samog lanca, skinuti, opa, i evo ga, vrlo kvalitetno i simpatično. Naravno, utar za bateriju i spremni ste. Punu recenziju pročitajte na portalu cropc.net.